Od 7. avgusta igrači košarkaškog kluba Borac sprovode intenzivne pripreme za novu sezonu u Admiral Bet AVA ligi, koje osim rada na fizičkoj pripremi podrazumevaju rad na taktici sa loptom i pripremne utakmice sa jačim protivnicima. U odnosu na raniji period, tim je znatno izmenjen. Tim je skoro ceo promenjen, ostali smo tu Tomašević, Čarapić i ja i ovi mlađi igrači. Došli su novi igrači koji su se od prvog dana lako uklopili u tim. Odigrali smo jednu pripremnu utakmicu protiv ekipe FMP-a. Ostalo nam je još sad u narednom periodu, putujemo u nedelju u Podgoricu, igramo u ponedeljak i utorak dve utakmice sa ekipom Budućnosti. Treniramo veoma naporno i jako, spremamo se za novu sezonu. Kao što sam rekao, došli su novi momci koji su uklopili tu i ono, sviđa im se grad, sviđa im se ekipa. Nama se, ono, da kažem, sviđa energija ta koja se stvorila u ekipi i nadam se da će tako potrajati tokom celih priprema i da će se to preneti i na početak sezone i tokom cijele sezone. Rezon cijelog pripremnog perioda je da ćemo igrati sve jake utakmice, da ove momke koji su praktično novi, samo su tri igrača ostalo od prošle godine, što bolje uigramo i da osete kvalitet ove ABA lige i samu, kako bih rekao, jačinu u kontaktu cijele lige. I ove godine osnovni cilj je opstanak u ligi, ali u taboru Borca se nadaju boljem rezultatu. Ograničavajući okolnost jeste budžet kluba, koji je znatno manji u odnosu na brojne druge klubove u takmičenju. Nadam se da ćemo ove godine načiniti taj iskorak ka više poziciji i da ćemo biti tu negde oko sredine tabele. Da vidimo u ovom trenutku gde smo protiv ovih ekipa koji igraju Evroligu, kao što su Partizan i Zvezda. I nadam se da ćemo odigrati, od početka ćemo otvoriti dobru sezonu, da ćemo kroz cijelu sezonu pokazati neku dobru energiju i da ćemo biti tu pri vrhu tabele. Trenutno smo napravili tim u skladu, kažem, sa finansijskim mogućnostima kluba i borit ćemo se da napravimo sigurno udobniju sezonu nego prošle sezone, koja je bila izuzetno frustrirajuća i teška, i nadam se da ćemo uspjeti ove godine da napravimo pomak za par mjesta na tabeli i da ne strepimo za status kluba do zadnjih kola. Prema posljednjim informacijama objavljenim na zvaničnom sajtu kluba, košarkaški klub Borac Mozart uspio je da pronađe rješenje za mesto klasične peđice. Uprava kluba i stručni štab odlučili su se za nekadašnje košarkaša Partizana i mlađih selekcija Srbije Đoka Šalića, iskusnog centra. On je sa čačanskim klubom potpisao ugovor za predstojeću sezonu.